Dom učenika srednjih škola u Vranju bio je domaćin regionalne domijade 2019, koja je okupila 420 takmičara iz 13 domova jugoistočnog regiona Srbije, raspoređenih u 18 ekipa. Oni su se u subotu nadmetali u 6 sportskih disciplina, malom fudbalu, košarci, odbojci, streljaštvu, stonom tenisu i šahu, u prostorijima sportske hale i salama hemijsko-tehnološke, medicinske i ekonomsko-trgovinske škole. Učesnici 24. domijade bili su domovi učenika srednjih škola iz Niša, Zaječara, Leskovca, Knjaževca, Bosiligrada, Surdulice, Prokuplja, Crne Trave, Bora, Negotina, Aleksinca, Pirota kao i Vranja. Gradski većnik za sport Nenad Đorđević istakao je da se ova manifestacija organizuje od 90. godina i da liči na pravu malu olimpijadu, a direktorka Vranjskog doma učenika Maja Ristić zahvalila se direktorima svih domova na učešću. Ono što sledi je Republička domijada koja će biti organizovana od 10. do 12. maja. U crkvi Uspenja Presvete Bogorodice u Sobini episkop Vranjski gospodin Pahomije zajedno sa sveštenstvom i monaštvom svečano je dočekao mošti svetih surduličkih mučenika. Nakon toga usledilo je bdenije sa sveštenstvom eparhije. Pozorište u Palanci naziv je humanitarne predstave koje će danas biti izvedena u svečanoj sali Vranjske gimnazije sa početkom od 19 sati. Cene ulaznica su 100 dinara za đake i 200 za odrasle i kupovaće se neposredno pre predstave. Ako želi, može donirati i više. Organizatori su Interakt klub i dramska sekcija gimnazije Bora Stanković. Sav prihod namenjen je hitnoj kupovini lekova za osobu čija je ćerka do prošle godine bila đak ove obrazovne ustanove. Tokom dana pretežno sunčano, vetar slab i umeren, najniža temperatura od 3 do 9, najviša od 20 do 23 stepena. U toku noći na severoistoku moguća je slaba kiša.